18-godišnja Edina Kastrati, koja je krajem jula svoje muško dijete staro 4 mjeseca bacila u Plavsku rijeku, nije osoba koja ima neko psihičko oboljenje. To je bio i razlog da tužilac Hasan Lukač ne uputi Višem sudu u Bijelom polju prijedlog za liječenje optužene, već je umjesto njega dostavio tužilački akt kojim se tereti za teško ubistvo djeteta. U vezi predmeta Kastrat Edine, koja je dana 29.6.2018. godine nešto oko 18 časova u Plavsku rijeku bacila svoje dijete koje je staro 4 mjeseca, sam podigao optužnicu 31. jula 2018. godine i optužnica sa predlogom za produženje pritvora. Pritvor je optuženoj produžen, ali optužnica tek treba da bude razmotrena. Dva mjeseca nakon ovog zločina, građani Plava i dalje s nevjericom pričaju o onome šta se dogodilo u njihovom gradu. Ja sam jedan od tih koji je pronašao tu bebu. Ja sam je lično našao i ne bi davao više komentari, ne bi vršio procjenu niti određivao neke kazne za nju. Ne sumnjaju da je optužena bila u teškoj situaciji, ali ističu da je mogla postupiti na drugačiji način. Naše institucije se kasno uključuju. Veoma, veoma kasno se postavljaju milion rješenja da ne dođe do toga da se baci. Uslovi života čovjeka navedu na što šta, ali nije trebala to da uradi. Postojali su drugi načini da se spasi. I da mi je svoj, to i nije, to je velika žal, ali to mora biti pritisak na nju radi svoje roditelja i radi tamo gdje su udala. Neka muka je, to ne bi radio niko živi. Ona trebala da ga pokloni onim ženama koje djecu čekaju. Kastrat je nakon hapšenja istražiteljima ispričala da je tog petka bebu obukla, nahranila, zamotala u ćebe i otišla iz roditeljske kuće u Plavu. Tada je došla na ideju da dijete baci. Tijelo djeteta pronađeno je 5 dana kasnije. Kao razlog je navela navodno fizičko zlostavljanje od strane njenog nevjenčanog muža sa kojim ima i 18-godišnjeg sina.